Ako se uporede rezultati o suzbijanju kriminaliteta iz septembra prošle i ove godine, registrovan je približno isti broj krivičnih dela, ove 72, u odnosu na 73 krivična dela prošle godine. U suzbijanju opšte kriminaliteta registrovan je veći broj izvršenih krivičnih dela vezanih za krijumčarenje migranata. Ukupno 12 događaja, to je podneseno 12 krivičnih prijava protiv 14 lica zbog umešanosti u izvršenje krivičnih dela krijumčarenja migranata i nedozvoljene prelaz državne granice krijumčarenja migranata, i tom prilikom su sva lica uhapšena, oduzeti veći broj vozila, mobilnih telefona, razan novac, znači u raznim poenima i valutama. U ovom periodu registrovano je 3 krivična dela koja su izvršena od strane migranata i nad migrantima. Radi se o ozbiljnim krivičnim delima, od kojih su, znači, 2 krivična dela razbojništva i jedno krivično delo koje je kvalifikovano od strane tužilaštva kao laka telesna povreda, mada je rane su nanešene vatrenim oružjem. Znači, imali smo sukob krijumčarskih bandi koje se prilike nalaze tu negde na našem području i rukovode i krijumčarenje migranata u pravcu severnog dela naše zemlje i dalje prema Evropi. Registrovana su i 3 teža krivična dela u kojima su učestvovali naši državljani. Radi se o krivičnom delu iznude i 2 krivična dela nasilja u porodici. Sva 3 lica su uhapšena i sudski procesuirana. U ovom periodu, u saradnji sa graničnom policijom u 37 akcija, zaplenjena je i veća količina opojnih droga. Na teritoriji koju kontroliše policijska uprava Pirot ne smanjuje se broj iregularnih migranata. Na području policijske uprave u Pirotu evidentirano je ukupno 689 iregularnih migranata. Najviše iregularnih migranata dolazi iz Sirije, pa imamo 364 evidentiranih, iz Afganistana 219, ostali kategorije migranata su iz Maroka, Iraka, Palestine, Egipta, Pakistana i Gvineje. Sprečeno je nezakonitih ulazaka u zemlju ukupno 1677. Ono što je isto karakteristično i pojava da na području policijske uprave u Pirotu imamo evidentirana 4 smrtna slučajeva iregularnih migranata, za kojih još uvek ne znamo njihov identitet. Nije bilo sumnjivih okolnosti vezano za te slučajeve. Od tog broja 3 lica su preminula u pirotskoj bolnici. Pokušali su da ih spasu, ali nisu uspeli. I dalji rad na rasvetljavanju, na identifikaciji ovih lica je u toku. Stanje javnog reda i mira u septembru i za prvih 11 dana oktobra ocenjeno je kao stabilno i zadovoljavajuće. Je izvršeno ukupno 8 prekršaja manje nego za isti period, odnosno u septembru prošle godine. Tad smo imali 14, tad imamo 6 prekršaja, a za prvih 11 dana oktobra imamo svega 4 prekršaja u odnosu na 12 koliko smo imali u oktobru mesecu prošle godine. Što se tiče naših aktivnosti koje se tiču obezbeđenja škola, verujem da vam je to posebno bitno, odnosno građanima. Od početka školske godine na području policijske uprave u Pirotu u proseku se angažuje dnevno do 30 i preko 30 policijskih službenika koji su gotovo stalno prisutni u radno vreme svih škola na našem području. Ukupno imamo evidentirano 9 bezbednosno interesantnih pojava ili događaja na području škola, od kojih svega jedan događaj ima obeležja krivičnog dela, radi se o oštećenju, odnosno lomljenju stakala na školi koja nije u funkciji. I stanje u oblasti bezbednosti u saobraćaju je povoljno. Rezultati su bolji u odnosu na isti period lane. Bilo je 16 saobraćajnih nezgoda evidentiranih, 6 sa materijalnom štetom i 10 sa nastradalim licima. 2 lica su u saobraćajnim nezgodama zadobila teške telesne povrede, a 8 lake. Radi upoređenja, u istom periodu prošle godine bilo je 19 saobraćajnih nezgoda, 11 sa nastradalim, nažalost 2 lica u tom periodu su izgubila život, 4 su bile lica sa teškim telesnim povredama, a 9 sa lakim telesnim povredama. Odeljenje za vanredne situacije u prethodnom periodu imalo 36 vanrednih događaja. Bilo je 28 požara, 2 tehničke intervencije, 2 dežurstva, 1 lažna dojava i 3 ostale intervencije. Vatrogasni spasilački bataljon u Pirotu intervenisao je 7 puta na građevinskim objektima, 27 puta na otvorenom prostoru i 2 puta na saobraćajnim sredstvima.
U sklopu uviđene ekipe policijske uprave Pirot imali smo dva uviđaja gde je procenjena materijalna šteta na 300.000 dinara. Načelnik policijske uprave u Pirotu Dejan Tošić podsjetio je da 5. marta naredne godine ističe rok za preregistraciju oružja u legalnom posedu. Nakon tog datuma sva lica koja nisu preregistrovala, odnosno nisu podnele zahtev za preregistraciju oružja, podležu prekršajnoj odgovornosti i to oružje će im biti oduzeto. Tako da mislim da ove godine neće biti, odnosno naredne godine neće biti produžen rok za preregistraciju kao što je bilo u prethodnim godinama. Načelnik Tošić najavio za 27. oktobar novu akciju dobrovoljnog davanja krvi koja će biti organizovana u vatrogasnom domu. O nekim od iznetih detalja na današnjoj konferenciji za novinare u policijskoj upravi u Pirotu opširnije ćemo govoriti tokom naredne nedelje.